Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga prenosi Ebu Derda: hoćete li da vas obavijestim o vrednijem dijelu nego što je dobrovoljni namaz, dobrovoljna sadaka, dobrovoljni zekat? Pa mu rekoše: hoćemo o Allahov poslaniće, kako da nećemo da nas obavijestiš o tom dobrom dijelu. Dobrovoljna sadaka, dobrovoljni post, dobrovoljni namaz. Pa kaže Allahov poslanik: to je da izmirite među ljude. To je da izmirite među ljude kad padne svađa ili kad krene svađa među njima. Nakon toga kaže Allahov poslanik: a razdor ili svađa među ljudima je ona koja brije. Pa su ga pitali: šta je to Allahov poslanik ona koja brije? Kaže: brije njihovu vjeru, brije njihovu zajednicu, brije, uništava faktički taj narod. Zato kaže Allahov poslanik: bolje vam je da izmirite nego da klanjate dobrovoljni namaz, da postite dobrovoljni post i da udjeljujete dobrovoljnu sadaku.